Vjerujte, velik broj ljudi skoro ne zna ništa o gospodaru. Uzvišeni Allah sve vidi. Uzvišeni Allah sve zna. Uzvišeni Allah daje na faku svemu. Uzvišeni Allah usmrćuje. Uzvišeni Allah oživljava. Znači, islamski učenjaci o Allahu Đelešanu kroz njegova imena i svojstva pišu knjige. Mi ne znamo skoro ništa o Allahu. Pa nam i danas dan djeca u školi uče da je čovjek nastao od majmuna. I danas dan nam uči se, desio se zemljotres, pa kaže to su neke tektonske ploče. Kakve ploče? Ne može se ništa desiti bez Allaha subhanahu wa ta'ala. On je stvoritelj zemlje i nebesa. Pa vidimo, imamo problem koji se nadograđuje na našu nepoznavanje Allaha. Ljudi vjeruju zapisima, ljudi vjeruju hamajlijama, ljudi vjeruju mačkama. Prođe mačka preko puta, vraćaj se nazad u rikverc, pljuj ispred sebe sa strane i gore, dole. Jer ne vjerujemo ispravnu Allaha. Kakva mačka, kakvi montirači. Allah Đelešanu je stvorio zemlju i nebesa. Ne može se ništa desiti bez Allaha. Bez njegove dozvoli. Stavi zapis, uđe i paša, vozi, nikakva te kamera snimiti neće. Neće u paprikavom, vićeš. Vozi 3 dana pa čovjeka ti oduzmu vozačku. Sveži zapis i to je to. U ratu stavi tisovo drvo, obisi i naprijed. Koliko je poginulo sa tisovim drvetom? Kakvo tisovo drvo? Da to tisovo drvo valja, pa to bi ovi što ratuju non stop Amerikanci ostali, oni bi pravili tenkove od tisovine, čovjek, da ih ništa ne mere pogoditi. Kakvo tisovo drvo, ali tisovo drvo, još ako je ljiljan ili ne znam nija šta, ma idi na 84, ne merete pogoditi. Ali to je, braćo moja draga, sujevir. Zapisi, horoskopi, tako mi Allaha. Čitanje horoskopa udara na vjerovanje u Allaha. Čovjek koji čita horoskop, on ne vjeruje u Allaha. Čovjek koji čita horoskop, zapamte šta kažem, on ne vjeruje u Allaha. Kako neko može kazati šta će se sutra desiti? Nek dođe meni taj što piše horoskop, nek mi se rekne šta će mi se sutra desiti. Nek dođe da ja vidim, da meni napiši. Lako je prodavati maglu tamo ljudima, sutra će se desiti jarcima ovo, hajte vlečite. Pa znači treba nam ispravnog vjerovanja u Allaha, da se riješimo hamajlija, da se riješimo zapisa, da se riješimo horoskopa. Pa nam treba nam spoznaje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala.